1987. godine Međunarodni dan borbe protiv droga obeležava su Ujedinjene nacije Zavod za javno zdravlje održao je 10 edukativnih radionica i svoje dugogodišnje iskustvo na organizaciji, koordinaciji, praćenju zdravstveno-vaspitnog programa na prevenciji zloupotrebe droga bazirao na primarnoj prevenciji. Ovaj program, čiji su ciljna grupa učenici prvog razreda srednje škole, ima za cilj razvoj životnih veština u kontroli ponašanja i građenje određenih aktivnih stavova u vezi sa psihoaktivnim supstancama. Evropsko školsko istraživanje koje je provedeno u 2022. godini nam je reklo da marihuana je droga koja se prva puta. Ovo istraživanje je radno među učenicima prvog razreda srednje škole u Srbiji i rezultat je 11,7 procenat učenika koji su probali marihuanu, od toga je 7,8 su dječaci, a 4,8% su djevojčice. Sami rezultati koji smo dobili od komisije Ujedinjenih nacija o korišćenju droga, imamo podatak da 13,2 miliona ljudi u svetu injektira drogu, a od toga 296 miliona ljudi koristi psihoaktivne supstance. Ako kažemo da je pandemija COVID-a dovela do toga da više brinemo o svom sopstvenom zdravlju, moramo da kažemo u tom periodu imamo veću zloupotrebu lekova, u smislu lekova za depresiju. U tom periodu je 18% više korišćena marihuana, 20% kokain i 50% su više korišćene sintetičke droge. Ovo je period praćenja, 10-godišnji period praćenja. Zašto nove psihoaktivne supstance? Zato što se javljaju na tržištu, jako su opasne i one dosta prate samu hemijsku formu starih droga, ali su jako učestale. Što se tiče novih psihoaktivnih supstanci, nove psihoaktivne supstanci predstavljaju globalni problem u svetu i neke nove psihoaktivne supstanci su kao sintetički kanaboidi, koji su slični kanabisu. Zatim imamo dizajnerske droge, tu spadaju Herbal Light, onda party droge koje se koriste u nekih žurki i slično. Ove droge imaju jako dejstvo i šta je bitno za nove psihoaktivne supstanci, sam sastav psihoaktivne supstance, zato što nikad nećemo znači da se tačno nalazi u jednoj psihoaktivnoj supstanci. Znači sastav može da varira, faktički jedna tableta može da dovede, nažalost, do smrtnog ishoda. Istraživanje zadnje koje radili je istraživanje ESPAT koje radio Batut i to su podaci da se pored marihuane koje je na prvom mestu među učenicima dosta je zastupljen ekstazi i dosta su zastupljeni zloupotrebe lekova za smirenje i stres.